Braću moja draga, ovaj mjesec bi trebao da bude mjesec našeg preokreta i naše preobrazbe. Hajmo iskoristiti ovaj mjesec svi zajedno da ojačamo naš iman i našu spoznaju o Allahu. Vjerujte, braću moja draga, sinoć nam je Šejh Safet stavio ruku na ranu. Shvatili smo gdje nam je rana. Problem je u nama, nije problem u drugima. Ali dok smo mi shvatili da je problem u nama, otkada ga početi rješavati? Najbolje rješavati, počinjemo problem, da spoznamo Allaha. Vjerujte, braću. Božji poslanik, alejhi salatu vesselam, uzmite sama košte, malo analizirajte njegov život. 13 godina u Mekki je gradio, samo salivo, vjerujem da ovdje ima među vama ta struka, da znaju, 13 godina je samo stavljao armaturu i beton i pravio, nije uopšte izidao ništa, samo je pravio temelj. 13 godina. I on došao u Medinu za 10 godina, izidao sve što je trebao da izida. Ali 13 godina je samo armiru. Odgoj, odgoj, vjera, Allah, Allah. Ja vam sad mogu navesti toliko primjera da se mi sami preispitamo gdje smo mi i koliko je naše vjerovanje u Allaha jako. Ali nemamo vremena pa ćemo skratiti. Braću moja draga, spoznaj Allaha. Allah sve vidi. Allah sve čuje. Allah sve zna. Allah sve što daje sa mudrošću daje. Vjerujte da ove četiri stvari naučimo, naš život će se promijeniti. Da si non stop ubijeđen da Allah sve vidi. Da si non stop ubijeđen da Allah sve zna. Da si ubijeđen da Allah daje na faku. Treba za njom trčati, ali od Allaha definitivno. Allah sve što daje je s mudrošću. Vidjeli ste onog čovjeka sinu što je šest navodio prije, primjer, slomili mu noge. Ja, Rab, noge, slomljene. Ovaj kaže, pa kaj možda u tome hajr, kakav, hajr, slomljim se noge. Pa ga Allah sačuva da ne bude on ubica Allahovog, unuka Allahovog poslanika, ali se, to je se. Zato Allah je šanu postavio kuransku veliku formulu. Asan takrahu še'en, vahum hajru leku. Možda vi, kaj nešto mrzite, a u tome je hajr. A možda, kaže, vi nešto volite, u tome je zlo. Ja sam to navodio primjer, neko se smije, neko razumije, neko ne razumije. Hoćeš se ženiti. Samo hasne, samo hasne. Vidio si je tamo na internetu, ona je u Photoshopu stavila tamo toliko sjaja, iz nje izvjeti, misliš, hurija dženecka izišla. Znači, ona po njoj zvijezdice, po njoj ljepota, puderi, samo hasne. Odeš tamo u komšil, kažete, znate li hasnu? Bo znamo veli hasnu. Što si bliži od nje, što si dalje od nje, bliži si Bogu. A prije na noć ustao si noćni namaz u zadnjoj trećini i vičeš sam, gospodaru, gospodaru, ako ima za mene žena, to je hasne. Sam nek hasne bude moja. Drugi noćni namaz, gospodaru. Sve nek budu u mojem ima hasni. Ne znaš insane šta je za tebe hajr. Pa insan, braćima draga, spoznaja Allaha mu sve to rješava. Mudrost, nafaka, sreća, zadovoljstvo, sve se rješava spoznajom Allaha. Ashaba ubija čovjek, ubija ga. Kada je Božji poslanik poslao 70 svojih karija da idu podučiti tamo jedno pleme, pa i oni dočekali sve i ubili. Onog jednog je čovjek uzeo koplje, to su ratna velika koplja, i pogodio ga s leđa, ovako naprijed mu izišlo koplje. I on ugledao svoje koplje koje je prošlo iz njega, znači mrtav. Imao je samo toliko snage da se okrene svom ubici da ga vidi. Ali znaš šta mu rekao? Kaže, fuzitu wa rabbil kabe, kaže, valla, ja sam pobjedio. Što je pobjedio? On je pobjedio jer je spoznao Allaha. On je spoznao da je do zadnjeg svog izdisaja bio na Allahovom putu. To ti je pobjeda. To ti je uspjeh kad znaš, kad ti ne sumnjaš ko si, šta si i gdje si. To ti je najveći uspjeh u životu da znaš ko si, šta si i gdje si. A to samo moraš znati kad spoznaš Allaha. Kad spoznaš Allaha, spoznaćeš svoju malenkost. I kad on kaže moja malenkost, e jesi, paša malenkost, prava si.
da spoznaš svoju malenkost. Zato je Selef govorio, kad neko čini grijeh, nemoj kaže, gledaj koliki je grijeh. Mi smo sad naučili filozofiju, nazove šeha, kaj šeha, pa to ti je grijeh. Kaj šeha, je li veliki ili mali? Ako šeha se zezni, rekne mali grijeh. Ko da je rekao potvrđeni sunnet? Idemo, paša. Ne gleda se koliki je grijeh, gleda se komi si nepokoran u tom malom grijehu. Završeno. Pa nam treba spoznaj Allaha. Dobro, šta nam još treba? Treba nam spoznaj našeg poslanika, alejhi selam. Nama je, braćo moja draga, moramo prihvatiti tu činjenicu sramota da dođu Amerikanci i Evropljani i pišu knjige kao što je bio Michael Hart i drugi. I oni pišu knjige o svjetskim velikanima i stavi na najveću ljestvicu tih velikana Muhammeda alejhi selam. A mi imamo dosta naših Bošnjaka, o Siri Božijeg poslanika ne znaju ništa. Kad kažemo Sira, tu mislimo i Buharija i Muslim, sve to Sira Božijeg poslanika alejhi selatu vesselam. Pa znači, neko ovo bude mjesec, braću mene, spoznaje Allaha. Neko ovo bude mjesec, spoznaje poslanika, da vidim prvo kako je postio. Kako se obnašao prema svome gospodaru u Ramazanu. Kako se ponašao prema drugim ljudima u Ramazanu. I nakon toga proširiti te vizije kako se Božji poslanik ponašao i živio i mimo Ramazana.